Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Mnogi će popodne sate ovog drugog prazničnog dana iskoristiti za putovanje kako bi izbjegli sutrašnji posljednji neradni dan kada očekujemo još jedan talas pojačanog saobraćaja, ali sada na putevima koji vode ka gradovima i većim naseljenim mestima. Dosta je onih koji su prvomajske praznike spojili sa uskršnjem, jer su i osnovne škole bile na malom uskršnjem raspustu, a koje se od sede ponovo otvaraju. Putevi Srbije preduzeli su sve neophodne mere i pojačali rad na svim naplatnim rampama kako bi ubrzali protok vozila. Međutim, i pored toga, u satima intenzivnog saobraćaja na pojedini može biti usporenog prolaska, poput naplatne stanice Obrenovac, Mali Požarevac, Smederevo Jug, Aleksinac ili Stara Pazova. Dodatnom usporavanju saobraćaja doprinose i brojne deonice puteva gde su započeti radovi. Zato kako bi sigurno i bezbedno putovali, vozite sporije i budite oprezni, ne žurite i poštujte sva ograničenja, a posebno ono u brzini jer se tada u takvim uslovima i broj saobraćajnih nezgoda udvostručuje, što vodi do novih zastoja i varenih prekida, a posebno kada postoji mogućnost mokrih kolovoza jer meteorolozi najavljuju povremene pljuskove. Naredni blok informacija koje dobijamo od njihove informativne službe. Zbog radova na izgradnji nove petlje Bubanj potok na obilaznici oko Beograda i njenog uklapanja sa postojećim autoputem u smeru ka Nišu, saobraćaj se odvija po izmenjenom režimu od deonice isključenja sa autoputa na kružni put do Peti Trašped. Radovi se obavljaju u desnoj kolovoznoj traci u smeru ka Nišu, dok se saobraćaj odvija dvosmeno suprotnom trakom autoputa onom koje vodi prema Beogradu. Do sredine juna predviđeni su radovi na mostu u okviru petlje Požarevac na autoputu Beograd-Niš. Saobraćaj se na ovoj deonici odvija zaustavnom trakom, zbog toga i zatvoreni krak petlje Beograd-Požarevac i Požarevac-Niš, a alternativni put vodi preko petlje Smederevo-Jug. Obustava saobraćaja očekuje vozače na deonici puta Golubinci-Stara Pazova u Staroj Pazovi zbog izgradnje nadvožnjaka. Za vreme obustave alternativni put vodi preko Inđije i Putinaca. Do 15. maja predviđena je obustava saobraćaja zbog radova na redovnom održavanju regionalnog puta Mali Radinci i Žarkovci na području Rume, zbog kojih se vrši preusmeravanje saobraćaja na magistralni put Ruma, Dobrinci, Pećinci, Putinci. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima na putničkim terminalima zadržavanje će danas biti promenljiva. Najopterećeniji su Horgoš sa Mađarskom, Batrovci sa Hrvatskom, Gostun i Jabuka sa Crnom Gorom, Sremska Rača sa Bosnom i Hercegovinom, kao i granični prelaz Preševo sa Makedonijom. Sem zadržavanja na našim prelazima, potrebno je dodati i vreme koje se provodi na terminalima kod naših suseda, a koje vrlo često dosta produžava ukupno vreme zadržavanja, a posebno na prelazima sa Mađarskom i Hrvatskom. Još jednom podsjećamo da vožnju i brzinu prilagodite uslovima puta, poštujte sve saobraćajne propise i ograničenja, a na put krećete isključivo odmorni. Ako vam zatreba pomoć na putu, naš operativni centar i telefon 1987 su vam uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put!